Polaganje teorijskog ispita vozača od sada će biti na računaru sa videonadzorom. Po svemu sudeći, trebalo je da prema najavama nadležnih novine olakšaju polaganje i pruže 100% kontrolu. Međutim, nije baš sve tako. Većina vlasnika, ali i zaposleni tvrde da su noviteti otežali funkcionisanje i rad samih škola. Imam mnogo problema u vezi funkcionisanja tog sistema. Da li pada sistem, da li recimo u nekoj autoškoli ili u nekom gradu nestane struja, zatim sam softver koji su oni napravili ima dosta grešaka, nemogućnost unošenja podataka i onda sve to ide dotle da ne može da kandidat dobije mogućnost da ga mi uopšte prijavimo na ispitu. Iako se spekulisalo da su novine dovele do neodržavanja ispita iz teorijskog i praktičnog dela, vozačkog ispita, navodi su demantovani. S tim u vezi na centralnom informacionom sistemu MUP-a i elektronskom portalu državne uprave nije bilo nepravilnosti u funkcionisanju niti otkazivanja samog sistema. Samo u pojedinim autoškolama ispit je otkazen. Ali uzrok nije centralni informacioni sistem, već lokalni prekidi u internet komunikaciji između pojedinih autoškola i portala državne uprave. Drugi razlog za otkazivanje i delimično kašnjenje sa početkom polaganja vozačkih ispita je privikavanje ispitivača na stroge procedure pri autentikaciji za otpočinjanje ispita. Inače, polaganje se ponovo vrši u prostoriju koje se nalaze dve sigurnosne kamere koje su umrežene i na taj način je potpuno obezbeđeno polaganje testa. A da li je sistem od samog početka primene na teritoriji Pčinjskog okruga dao dobre rezultate i da li su početni problemi prevaziđeni? Smatram da izmjene i dopune ovih pravilnika koji su vrlo, vrlo učestali doprinose tome da sistem obuke autoškolama u Srbiji je izuzetno otežan. Taman naučite nešto iz prethodnog pravilnika, onda dođe nešto novo. Ne samo mi, ovdje naša autoškola, sve autoškole, ja sad ću da govorim o školama na teritoriju Pčinjskog okruga, su sve to pripremile i spremno su dočekale ovo sve što je, da tako kažem, nametnuto, ali, nažalost, oni nisu to ispunili, kad kažem oni, mislim na MUP Republike Srbije, a uvek prebacuju krivicu na autoškole. Baš na ovom mestu, za ovim kompjuterom, grupa kandidata koja polaže ispit za B kategoriju, svoje prvo polaganje u školi u kojoj radi Trajković imala je 18. januara ove godine. Polagalo je troje kandidata i svo troje je, dakle, i položilo. Već naredna dva dana, 19. i 20. polaganje u svim školama u Srbiji je moralo biti odloženo zbog otkazivanja sistema. Najnovija informacija koju smo dobili od Trajkovića jeste i sutrašnji protest koji će u prestonici biti održan sa predstavnicima MUP-a i predstavnicima Privredne komore Autoškola Srbije oko izmene obuke i pravilnika, a sve sa ciljem što efikasnijeg osposobljavanja kandidata.